jeste u tome što škola treba da djeluje kao sistem. Što znači? Da se sprovede u svakoj školi postupak utvrđivanja koja je vrsta, koliko je nasilje prisutno u školi. Da se napravi prvo koordinacijalno tijelo u kome će biti uključeni i direktor, i stručni saradnici, i najugledniji nastavnici koji će pratiti šta se dešava po pitanju vršnjačkog nasilja, koje će zajedno sa učenicima razrednih saradnika odraditi definisanje pravila protiv nasilja, gdje tih pravila ne treba da bude više od 5-6, gdje će samo isključivo će učenici da donesu ta pravila protiv nasilja i da ta pravila budu uvijek u nekoj pozitivnoj formi. Ne ono u smislu u našoj školi je zabranjeno da se učenici fizički tuku, nego u pozitivnoj formi mi treba u školi da se osjećamo bezbjedno i tako dalje, gdje bi jedno od pravila trebalo da bude da se i prijavi vrsta nasilja, jer znate kako je naš mentalitet tako, ako neko prijavi neku vrstu nekonstruktivnog ponašanja ili neki prekršaj ili neki problem u društvu, on je on špijun. Ali ako to definisujemo pravilima, ako su ti pravilni učestvovali učenici i ako zna se kome se to može prijaviti, onda je to mnogo olakšava stvar po pitanju definisanja i djelovanja na pojavu vršnjačkog nasilja. Zatim, po tom projektu, svi zaposleni u školi, ne samo nastavnici, nego i direktor, šef računovodstva, osoba, domak, pomoćni radnik, bilo, moraju na istin da se edukuju da kada se desi neka vrsta nasilja i kada oni primijete da oni na istovjetan način reaguju i razgovaraju kako sa onim koji vrši nasilje, tako i sa žrtvom nasilja i to da se djeluje sistemski. Ima tu čitav set radionica sa roditeljima, sa nastavnicima, sa učenicima, čitav vršnička edukacija, gdje se formira jedna ekipa vršnjačkih edukatora gdje će oni u svojim odaljenjima raditi sa svojim vršnjacima, drugarima, drugaricama itd. Gdje postoji kutija povjerenja. Čitav set mehanizama, 7 koraka, ako bi se to dosljedno sprovodilo, ja garantujem da bi se to vršnjačko nasilje smanjilo. Šta se u Norveškoj desilo? Njima je trebalo 20 godina da se sistematski, uporno, transparentno, posvećeno bore time. Jer kad su krenuli taj projekat, 80% škola, osnovnih škola u Norveškoj je bilo apsolutno za da se taj projekat sprovodi. Oni su uspjeli posle 20 godina da iskorijene maltene vršnjačko nasilje i da se može kazati za Norvešku da je škola sa sigurno školsko okruženje po pitanju vršnjačkog nasilja. E sad, ja moram da odgovorim na jedno još pitanje, neki su mi se direktori ljutili, zbog nekih izjava u medijima, znate kakvi su mediji, mediji izvuku iz nešto iz konteksta, pa izvuku neki naslov koji nema veze utemeljenje u nešto što je suština. Po tome je bilo, kako sam ja izjavio, da treba kažnjaviti direktori škole kad se desi neka vrsta nasilja. Samo da vam objasnim. Naravno, nisu škole sve moguće, nisu direktori sve mogući, niti direktori imaju čarobni štapić gdje mogu bilo kojim potezom ili pokretom ili aktivnostima da iskorene vršnjačko nasilje. Vršnjačko nasilje se tiče čitavog društva i škola nije izolovano ostrvo koje može efikasno djelovati ako nema pomoć i roditelja, i medija, i političkih partija, verskih zajednica, prosto jedan mentalitet društva utiče na pojavu ili tretiranje na ovaj način vršnjačkog nasilja. Ali, ako direktori relativizuju taj problem, ako direktori smatraju da je to uzrasna karakteristika koja će proći, ako se ništa ne preduzima po tom pitanju, mada rijetko ja mislim da nema takvog direktora škole, onda naravno treba ili škola ništa ne preduzima po tom pitanju, onda stvarno treba, kao što u svijetu postoji, u zapravo evropskim zemljama postoji, čak i u Srbiji ministar je ne smijenio neke direktore u okolini Smedereva zato što ništa nisu preduzeli koje je pitanje vršnjačkog nasilja. Tako da se ta stvar razjasni, nisam ja neko ko, i direktori su malo ograničeni zakonskom procedurom, zakonskim ograničenjima. Šta može škola ako se desi neka vrsta nasilja i sve preduzela, a nije se iskorijenio problem u nekom slučaju? Mada moram priznati da i žrtva nasilja i onaj koji vrši nasilje zahtijevaju pomoć. Jer iza svakog nekonstruktivnog ponašanja, iza svake vrste nasilja stoji neka nezadovoljena potreba. Svi mi ljudi, i mladi, i odrasli, i zreli ljudi i tako dalje, imamo potrebu da zadovoljimo nekoliko elementarnih potreba. Potrebu za ljubavlju i pripadanje, potrebu za moć i za uvažavanje, da neku cijeni voli, potrebu za zabavu, potrebu za slobodu. Sa velika većina ljudi to pokušava da zadovoljava i zadovoljava na socijalno prihvatljiv način. Međutim, određeni broj ljudi, pa i djece, to pokušava da zadovoljuje na socijalno neprihvatljiv način i to je uzročnik
svi vrsta dekonstruktivnog ponašanja i nasilja. I u tom metodskom poslu gdje su svi pedagozi i psiholozi u Crnoj Gori, bar kad je osnovna škola u pitanju, a i srednja škola, prošli obuku, i ja sam siguran da oni imaju dovoljno kompetencija da se bave s ovom problematikom, ali s druge strane nemaju ni čarobni štapić, jer su oni dio sistema. Znači, škola, kaže, mora da djeluje se kao sistem.